Sada ćemo do Podgorice gdje nas čeka naša Milica Marinović. Milice, upravo je završena sjednica vlade na kojoj je predstavljen prijedlog budžeta za narednu godinu. Koje su odlike predstavljenog budžeta? Pa cifre su neke od onih koje ste već i sami kazali. Dakle, budžet crnogorski za narednu godinu biće vrijedan 1.260.000.000 eura, što je slično prošlogodišnjem budžetu. To je sve rađeno na osnovu procjene ekonomskog rasta od 2,5%. Prihodi će biti 1.161.000.000 eura, rashodi su planirani na 1.257.000.000 eura. Planirani deficit je 2,73%, što je oko 100.000.000 eura nedostajućih para u crnogorskom budžetu. Javni dug će, prema riječima ministra financija Radoja Žugića, porasti na 54,5%. A država će se u narednoj godini morati zadužiti 250.000.000 eura. Ono što će država povećati, to su socijalna davanja i davanja, recimo, za pravosuđe, a smanjit će javnu potrošnju, dakle javne troškove, za oko 40%. Sve ovo danas će se nama komentarisati ekonomski analitičar Mila Kasalica. Gospođo Kasalica, budžet, kao i mnogi budžeti u regionu crnogorski, iznet je kao restriktivan. Kako vi ocjenjujete, da li on zaista restriktivan i možete li nam reći da li je projektovani rast ekonomije od 2,5% realan? Imajući u vidu da je riječ restriktivnost ono što preferira Evropska komisija, taj prefiks se može definisati našem budžetu jer rast od 2,5% je više vezan za pozitivne trendove koji su prisutni u ekonomiji od avgusta tekuće godine i na osnovu njih je najvjerojatnije i planiran taj skromni rast od 2,5%, a gledajući sa stanovišta onoga što je u strukturi budžeta, ekonomska politika se neće drastično mijenjati u odnosu na ono što je već do sada bilo primijenjeno u crnogorskoj ekonomiji. Ono što je jedno bilo od glavnih pitanja novinara jeste šta će biti sa zaradama, da li će se zarade smanjivati. Imamo ovaj podatak o smanjenju potrošnje za oko 40%. Da li vi očekujete da će se zarade? To je smanjenje onoga što se odnosi na troškove kao što su materijali za rad, službena vozila i ostale stvari. To nije smanjenje zarada i ne očekujem, barem dok se ne uradi rebalans u 2013. godini, jer samo strukturnim mjerama i promjenama u ekonomskoj politici može se znati da li imamo i koliki je višak u javnoj upravi. Da li nam možete reći kako će se ovako planirani budžet odraziti na građane Crne Gore? Pa, sudeći po pojedinačnim segmentima građana u Crnoj Gori, mogli bismo nominalno reći da su penzioneri dobitnici jer realno neće biti smanjenja penzija. Međutim, imajući u vidu, pogotovo da je proklamovana posebno princip političke lojalnosti, penzioneri su bili dobri glasači ovakvoj vladi. Ovakva vlada je morala uzvratiti uslugu s jedne strane, a s druge strane ipak naši roditelji su kolateralna šteta ekonomske politike sprovedene zadnjih 20 godina. Šta to znači? Pa to znači da se životni standard još uvijek ovakvim budžetom neće drastičnije mijenjati na bolje. Gospođo Kasalica, hvala vam. Bila je to ekonomski analitičar Mila Kasalica, studio. Hvala ti, bila je ovo Milica Marinović uživo iz Podgorice.